Predsjednik Srbije Aleksandar Vučić ukazao je danas tokom sastanka sa šeficom UNMIK-a Karolinom Zjade da je bezbednosna situacija na Kosovu i Metohiji složena, naglasivši da Srbija smatra važnim blagovremene i adekvatne reakcije Ujedinjenih nacija na brojne incidente, provokacije i jednostrane akte Prištine kojima se krši rezolucija Saveta bezbednosti Ujedinjenih nacija 1244 i ugrožavaju prava i bezbednost Srba i drugog nealbanskog stanovništva. Vučić i Zijade razgovarali su o predstojećoj sednici Saveta bezbednosti Ujedinjenih nacija, na kojoj će biti predstavljen izveštaj o radu UNMIK-a, kao i o položaju Srba na Kosovu i Metohiji i dijalogu Beograda i Prištine. On je istakao da Srbija nastoji da sačuva mir i obezbedi bolji, sigurniji život za sve građane, a da su na tom putu poštovanje odredbi Ujedinjenih nacija i nastavak angažmana UNMIK-a od suštinskog značaja. Kako je saopšteno iz službe za medije predsjednika Republike, sagovornici su se saglasili da je kontinuirano razmatranje pitanja Kosova i Metohije u Savetu bezbednosti Ujedinjenih nacija od suštinskog značaja kako bi međunarodna zajednica bila redovno informisana o situaciji na terenu. Šefica misije Ujedinjenih nacija na Kosovu Karolina Zijade tokom niza sastanka u Beogradu održanih u oči predstojeće sednice Saveta bezbednosti o Kosovu i Metohiji istakla je da je potrebno da se obaveze pretvore u praktične akcije kako bi od toga korist imale sve zajednice, saopštio je danas UNMIK. Kako se navodi u saopštenju UNMIK-a, Zijade se sastala sa Vučićem kako bi razgovarali o pitanjima koje trenutno izazivaju zajedničku zabrinutost, uključujući nedavna dešavanja u vezi sa normalizacijom odnosa Beograda i Prištine. Ona je, kako se dodaje, ukazala na važnost održavanja konstruktivnog angažmana kako bi se političke obaveze pretočile u konkretne akcije, od kojih će na kraju korist imati stanovništvo, uz očekivanje da će to dovesti do dugoročnih mogućnosti i regionalnog napretka. Srpska lista najoštrije je osudila pokušaj ubistva Srbina Milana Jovanovića od strane, kako su naveli, Kurtivih specijalaca na Bistričkom mostu i zatražila njihovo hitno povlačenje, kažnjavanje odgovornih za pokušaj ubistva Jovanovića, ali i Miljana Delevića i objavljivanje video snimaka koje su napravile kamere na Bistričkom mostu za oba pomenuta događaja. Ovaj zloglasni nelegalni punkt albanskih specijalaca je postao simbol represije režima Aljbina Kurtija nad Srbima, na kome je po drugi put pokušano ubistvo Srbina. Dodatan bez građana izaziva saznanje da se odgovorni za napade na Srbe krije od strane najviših predstavnika vlasti u Prištini, stoji u saopštenju ove stranke. Milan Jovanović, koji je kasno sinoć prevezen u KBC u Severnoj Mitrovici nakon ranjavanja kod Bistričkog mosta u blizini Zvečana, izjavio je za Kosovo Online da se na mesto na kom je ranjen nalaze jedino pripadnici kosovskih specijalaca. Nakon prijema u KBC u Severnoj Mitrovici, Jovanović je operisan na hirurškom odeljenju i prema rečima dežurnog hirurga nalazi se van životne opasnosti, ali se njegovo stanje i dalje prati. Direktor Kancelarije za Kosovo i Metohiju Petar Petković osudio je napad na Milana Jovanovića, koji je sinoć zadobio prostrelnu ranu na Bistričkom mostu i dodao da je na njega pucala kosovska policija, ali da će to, kako kaže, naravno demantovati. Kosovska policija svakog dana zaustavlja Srbe i maltretira ih. Više puta smo govorili da oni nemaju prava da budu na severu Kosova i Metohije, jer je to suprotno svim sporazumima, poručio je Petković i dodao da Aljbin Kurti i Priština krše sve sporazume, kao i da dodatnim provokacijama pokušavaju da izazovu neprimerenu reakciju Srba na Kosovu i Metohiji. Podsjetio je da je zabeleženo preko 300 incidenata od trenutka kada je Aljbin Kurti došao na vlast, a da je samo u posljednjih mjesec dana 12 opljačkanih kuća. Istovremeno, povodom najavljenog sastanka sa predstavnicima Srba sa Kosova, Petković je rekao da će on biti održan u četvrtak i dodao da će se na sastanku razgovarati o određenim predlozima. U Hagu je danas nastavljeno suđenje četvorici bivših lidera OVK, Hašimu Tačiju, Kadriju Veseljiju, Jakupu Krasniću i Recepu Seljimiju, optuženima za ratne zločine i zločine protiv čovečnosti. Kako je najavljeno, danas će početi proces izvođenja dokaza, odnosno saslušavanje svedoka. Suđenje je počelo 3. aprila. Tokom prošle nedelje, tužilaštvo, odbrane i zastupnik žrtava imali su uvodna izlaganja. Na početku današnjeg ročišta saopšteno je da će neki dijelovi sednice biti poluzatvoreni za javnost.
Sudija je najavio da će tokom naredne dve sedmice biti saslušana najmanje dva svjedoka, gdje će prvo tužilaštvo imati priliku da postavlja pitanja, a potom i odbrana. Eugen Cakoli iz Kosovskog instituta za demokratiju izjavio je da izbori bez učešća srpske liste neće biti legitimni, te da će to imati višestruke posljedice po kosovske institucije. Neučestvovanje srpske liste svakako nije dobra vest s obzirom na to da srpska lista uživa podršku 95% onih koji izlaze na izbore na severu. Biće teško da novi gradonačelnici obavljaju svoje poslove. Još nije stvorena potrebna klima da se kaže da će na severu biti slobodni izbori i to će biti problem za naše institucije, rekao je Cakoli. Također on je ukazao da je trenutna situacija u odnosu na decembar prošle godine, kada su prvobitno trebali da se održe izbori na severu Kosova, za sada izgleda mirnije, ali je krhka, te da mali incident prema njegovim rečima može da dovede do eskalacije. Promjenljivo vrijeme u smjenu sunčanih i oblačnih intervala, ponegdje sa kratkotrajnom kišom, a na planinama sa snegom. Najviša dnevna temperatura od 13 do 18 stepeni.